28 glasova za prijem Kosova, 24 glasa protiv, 2 nevažeća. Ovom odlukom kosovski klubovi i reprezentacija moći će da igraju zvanične utakmice u evropskim takmičenjima. Kosovskom savezu otvoren je put za članstvo u FIFA i naknadno mesto u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Rusiji 2018. godine. Kosovska delegacija srećna zbog ove odluke. U ovom istorijskom trenutku želim da poručim da ćemo braniti fudbalske vrednosti u regionu koji su opustošili užas istorija. Fudbal će nam omogućiti bolji suživot sa zajednicama koje žive na Kosovu. Fudbal će nam omogućiti da oko lopte i na terenu ojačamo pomirenje naših naroda neophodno za mir i razvoj. I pre konačne odluke VD predsjednika Europske fudbalske unije Angel Villar ocenio je da će pitanje prijema Kosova proizvesti i političke posljedice. Prvi čovjek Fudbalskog saveza Srbije, Tomislav Karadžić, u obraćanju kongresu objasnio da fudbal ne sme da pređe liniju i da prekraja granice bilo koje države. Odluka o prijemu Fudbalskog saveza Kosova u članstvo UEFA izazvala bi velika previranja u regionu, a zatim otvorila Pandorinu kutiju i širom Evrope. Zato ostanemo dosljedni principima koje su fudbal učinili ovim što danas jeste, čistom igrom. Zbog toga se nadam da se neke granice neće preći zbog budućnosti fudbala i naše zajedničke kuće UEFA. Stručna javnost navodi da ovakva odluka ipak nije bila neočekivana. Beograd je do sada 4 puta ovu temu uspeo da skine sa dnevnog reda. Jednostavno UEFA, odnosno njihovi politički moćnici su uspeli da Kosovo prime, da tako kažemo, mala vrata. Sada se postavlja pitanje šta dalje, da li ovo otvara jednu Pandorinu kutiju, kako će se ponašati ostale države, odnosno one koje se bave separatističkim pitanjima. Inače, Gibraltar je nešto pre Kosova primljen u UEFA, iako nije članica Ujedinjenih nacija, a sud za sportsku arbitražu je taj prijem dodatno i potvrdio. Budne su reakcije u Beogradu na ovakvu odluku UEFA. Nezadovoljstvo je ne samo u Fudbalskom savezu, već i u državnim institucijama. Ovu priču i dalje prati Žana Bulajić. Žana, šta kažu državni funkcioneri? Ivana, žestoke reakcije o medijima su se obratili ministar sporta Vanja Udovičić i šef kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Kažu da je ovom odlukom kongresa UEFA u Budimpešti pogaženo pravo i da je politika pobedila, ali da će Srbija nastaviti da se bori kako bi pravnim sredstvima oborila ovu odluku. Prvi korak biće tužba protiv UEFA pred Međunarodnim sportskim sudom u Lozani. Kao što je rekao i prvi čovjek Fudbalskog saveza Srbije, to Tomislav Karadžić, i državni funkcioneri kažu da je na ovaj način da je praktično došlo do podela u evropskom fudbalu i da se otvara Pandorina kutija za neke nove buduće podele. Niko međutim u vladi ne želi da prejudicira, kako kaže ministar sporta, da li bi jedan od koraka mogao da bude i bojkot nekih takmičenja pod okriljem UEFA ili same UEFA. Oglasio se i ministar inostranih poslova Ivica Dačić, kaže da živimo u svetu interesa i politike, a ne prava i pravila, ali kaže da je jednu pobedu ipak Srbija izvojevala u Budimpešti, a to je da su protiv prijema Kosova u UEFA glasala ta odluka je dobila 24 glasa, a da samo 16 članica UEFA praktično nije priznalo Kosovo. Naša poruka onima koji su danas, stavljajući politiku u prvi plan, zgazili sport u Budimpešti je: ne sanjajte da će naša borba da prestane. Ne sanjajte da ste ovime postali član UEFA. Srbija će tužiti, Srpski savez će tužiti UEFA-u, Međunarodnom sportskom sudu u Lozani. Mi ćemo nastaviti našu borbu zbog toga što je ono što se danas desilo gaženje i bacanje pod noge statuta UEFA. Naravno da ćemo iskoristiti sve naše moguće opcije, da ćemo iskoristiti lične kontakte, da ćemo u potpunosti biti posvećeni da opovrgnemo ovakvu odluku UEFA, jer smatramo da to ne zaslužuje samo naš savez. Već zaslužuje celokupni sport, zaslužuje fudbal, zaslužuje svako dete i svaki fudbaler koji danas pomno posmatra ovakvu odluku i gubi poverenje u sistem koji je napravljen godinama unazad. A u Prištini su zadovoljni zbog ovakvog raspleta glasanja članica UEFA. Pozdrave i čestitke građanima Kosova, ali i fudbalerima uputili su i predsjednik i premijer Kosova. Reakcije prenosi naš dopisnik Bojan Trajković.
Za Prištinu je ovo velika i radosna vest. Ubrzo nakon odluke UEFA da Kosovo postane član ove organizacije, oglasili su se kosovski zvaničnici. Predsednik Hašim Tači zahvalio se svima koji su glasali i, kako je naveo, omogućili da deca i omladina Kosova mogu da se takmiče u fudbalu. Kosovo je u UEFA. Ovo je najbolja vest za naše navijače. Od sada ćemo igrati na međunarodnim takmičenjima. Neke utakmice ćemo pobediti, neke izgubiti, ali niko nas neće zaustaviti na zelenom fudbalskom terenu. Prištinski mediji prenose da su sve zemlje bivše Jugoslavije glasale za prijem Kosova u UEFA, sem Srbije. Razgovarali smo sa građanima Prištine koji su nam rekli da su ovu vest dočekali sa velikim oduševljenjem i da je ovakva odluka dobra ne samo za Kosovo, već i za region. Pribojavali su se, kako kažu, glasanja Švajcarske, jer šest reprezentativaca ove zemlje je albanskog porekla ili poreklom sa Kosova. Nakon ovakve odluke UEFA u Prištini ne očekuju istu odluku i FIFA. Takvim ishodom reprezentacija Kosova bi učestvovala u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u fudbalu koje se 2018. godine održava u Rusiji.